Alpi će i u četvrtak predstavljati granicu između oblačne zone zapada Evrope i vedrog Balkanskog poluostrva. Bićemo i pod uticajem veoma toplog vazduha koji struji sa severa Afrike. Temperatura u najtoplijem delu dana do 35 stepeni. Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, 17. septembarskog dana biće pretežno sunčano i veoma toplo. Duvaće je slab i umeren, samo u južnom Banatu povremeno jak jugoistočni vetar. Jutarnja temperatura od 14 do 22 stepena, najviša dnevna od 30 do 35 stepeni.